Studentski centar Univerziteta u Tuzli ove će godine otvoriti vrata za smještaj 500 studenata, od čega su prema riječima direktora ovog centra 494 državljani Bosne i Hercegovine, dok je 6 mjesta za strane državljane. Javni poziv za prijem novih stanara centra otvoren je, odnosno tek objavljen, u dnevnoj štampi na web stranici centra. Pravo na smještaj u studentske domove imaju svi studenti Univerziteta u Tuzli koji prvi put upisuju godinu, odnosno narednu, i da je mjesto prebivalište po CIPS-u dalje od 15 km. Nakon, konkurs će trajati 15 dana i nakon obave konkursa komisija za prijem studenata će pregledati sve prijave i ustanoviti kriterije i napraviti rang listu, i koja će biti objavljena na web stranici i oglasnoj ploči studentskog centra. Cijene smještaja ishrane studenata u studentskom centru u Tuzli su, navodi direktor Džihanović, iste kao lani. Cijena za naše studente, da kažem domaće, koji su redovni, plaća 91 marku. Od toga kanton, dakle, dolazi, za njeg sufinansira u iznosu 189 maraka. Studentski centar Univerziteta u Tuzli buduće stanare dočekuje u novom ruhu, iako se radovi na uređenju centra protežu na prethodnih godinu i po. To su, znači, sve projekti kapitalni koji su ranijim vremenu urađeni, znači sve je završeno, fasada u restoranu je privedena kraju, tako da kažem, i ona pored paviljona 1 ima još, da kažem, koji je u sklopu paviljona 1, znači daje sliku ovom dijelu grada. U vrijeme posjete naše ekipe prostorijama centra uveliko su bili u toku radovi na uređenju studentskog restorana, koji će biti završeni do dolaska studenata u ovaj centar.